Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Na lokaciji u neposrednoj blizini nadvožnjaka između Starih Banovaca i Nove Pazove počeli su pripremni radovi na izgradnji dugo čekane i za stanovnike opštine Stara Pazova veoma bitne petlje sa isključenjima na autoput E75. Lokalna samouprava i Direkcija za izgradnju su 3 godine pokušavali da izdejstvuju sve potrebno da bi se petlja izgradila, izjavio je danas prilikom obilaska radova Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju. Pored toga što će doprineti privlačenju novih investitora, a samim tim i dodatnom privrednom razvoju opštine Stara Pazova, petlja Nova Pazova će mnogo značiti i građanima opštine Stara Pazova koji svakodnevno putuju za Novi Sad ili za Beograd. Još jedna veoma bitna uloga buduće petlje je povezivanje 2 autoputa Beograd-Novi Sad i Beograd-Zagreb. Radovi na izgradnji petlje trebalo bi da budu završeni najkasnije do kraja ove godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su uhapsili 40-godišnjeg DK, za kojeg se osnovano sumnja da je u toku 2015. i 2016. godine izvršio više krađa i teških krađa na području Stare Pazove, Nove Pazove i Inđije. Osumnjičeni se tereti da je uveče dolazio autobusom iz Šapca, provaljivao u privatne kuće, trgovinske i preduzetničke objekte u kojima je isključivao struju, a nakon premetačina krao novac i različite predmete koje je preprodavao na području Šapca. Materijalna šteta nastala ovim krivičnim delima se procenjuje na oko 300.000 dinara. Osumnjičeni je uhapšen prilikom bekstva, a nakon provale u jednu vulkanizersku radnju sa perionicom. Posle zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, DK je određen pritvor do 30 dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su u pretresu privatne kuće 30-godišnjeg DV pronašli i zaplenili 11 kesica sa biljnom materijom sumnjivom na marihuanu i pribor za njeno razmeravanje. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. On će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Bivši nemački kancelar Gerhard Schröder, sada konsultant mnogim korporacijama i zemljama u tranziciji, doputovao je ovog prepodneva u Beograd, gde se sastao sa predsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vučićem. Schröder je poručio da se Srbija nalazi pred važnim odlukama i da treba da nastavi putem Evropske unije, kao i putem reformi, jer samo na taj način može da se socijalno, pravično i ekonomski uspešno razvija. Srpska napredna stranka je 2012. godine sa mnogo nepoverenja preuzela rukovodstvo opštine Stara Pazova, ali je sa mnogo hrabrosti i rada izgradila jednu od najboljih opština u Srbiji, istakao je predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđe Radinović sinoć na svečanoj konvenciji Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi. Kroz kratak film prezentovano je šta je za prethodne 4 godine urađeno i predstavljene su nove investicije sa ciljem da Stara Pazova dobije status grada. Potpredsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Nedeljko Kovačević je naglasio da je u prethodnom periodu postignut ravnomeran razvoj svih naselja opštine, a kao jedan od najvećih uspeha opštinskog rukovodstva Goran Savić, potpredsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke i kandidat za poslanika u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, istakao je otvaranje novih radnih mesta. Opština Stara Pazova se kreće u pravom pravcu i nakon 24. aprila, kada Srpska napredna stranka preuzme vlast na svim nivoima, ići će još brže i još bolje, poručio je Miloš Vučević, član predsjedništva stranke. Na svečanoj konvenciji kojoj su prisustvovali Andrej Vučić, član predsjedništva Srpske napredne stranke, Aleksandar Jovičić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada Beograda, kao i koalicioni partneri i građani, predstavljeni su kandidati sa liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, Ljibuška Lakatoš, kandidatkinja za narodnu poslanicu u Skupštini Srbije, Goran Savić i Mirjana Radojević, kandidati za poslanike u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine i svih 48 kandidata za odbornike u Skupštini i opštine Stara Pazova sa liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje.
predsjednik Republičke izborne komisije Dejan Đurđević rekao je za RTS da predizborna tišina počinje večeras u ponoć i trajaće do nedelje u 20 časova. Ukazao je da je sve spremno za izbore i istakao da je ostalo da se izborni materijal distribuira u neka mesta u centralnoj Srbiji, gradu Beogradu i na Kosovu i Metohiji. Predsjednik RIK-a je napomenuo da će prvi obrađeni rezultati biti objavljeni u nedelju oko 22 ili 23 časa. Od ponoći do sutra ujutru bez vode će ostati celo naselje Stara Pazova zbog neophodnih radova na bunarima i vodovodnoj mreži koje će vršiti javnokomunalno preduzeće Vodovod kako bi se pripremili za letnju sezonu i neometano vodosnabdevanje u predstojećim toplim danima. U 10.30 časova u petak u Plavom salonu na Batajničkom aerodromu povodom obeležavanja Dana Vojske Srbije bit će održana svečanost kojoj će, pored pripadnika Vojske Srbije, prisustvovati predstavnici Vlade Republike Srbije, lokalne samouprave Stara Pazova i brojni gosti. Vojska Srbije proslavlja svoj praznik 23. april u spomen na dan kada je 1815. godine podignut drugi srpski ustanak koji je bio prekretnica u stvaranju moderne srpske države i vojske. Veliko interesovanje za dobro voljno služenje vojnog roka, zaposlenje u svojstvu profesionalnog vojnika i za školovanje u vojnoj gimnaziji i na vojnoj akademiji na najbolji način potvrđuju da je poverenje građana u Vojsku Srbije veliko i da vojna profesija u očima mladih zauzima istaknuto mesto. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove izgubile su prvu utakmicu finala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije od Vizure na Novom Beogradu sa 3-0 u setovima. Tako je Vizura povela u pobedama sa 1-0. Druga utakmica finala igraće se u subotu također na Novom Beogradu, a treći meč u Staroj Pazovi 27. aprila gdje će se igrati i eventualno četvrta utakmica 30. ovog mjeseca. Ukoliko bude potrebno, peti meč će se igrati na Novom Beogradu 3. maja, a titulu prvaka Srbije osvojit će ekipa koja prva stigne do 3 pobjede. Vreme sutra nakon vedrog i svežeg jutra tokom dana bit će pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne očekuje se i umereno na oblačenje. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna 24 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.